Predstavnici Euroregiona Nišava učestvovali su u važnim seminarima koji su ove godine organizovani online. Ono što bih izdvojio tokom ovogodišnjih aktivnosti naših na online forumima i konferencijama, to je svakako godišnja skupština i konferencija Tradicionalne asocijacije evropskih pograničnih regiona koji su održani ove godine preko online platforme. Također smo učestvovali na prvom graničnom forumu koji je održan u Parizu i prvi put se govorilo o granicama koje su već dugi niz godina zatvorene, misli se pre svega na Zapadni Balkan i na uključivanje zemalja Zapadnog Balkana koje nisu još uvijek postale članice Evropske unije. Naravno, govorilo se i o zamoru proširivanja i novim uslovima za nove članice Evropske unije. Također, predstavnici Euroregiona Nišava učestvovali su i u obeležavanju petogodišnjice Asocijacije evropskih pograničnih regiona i Centralnoevropske službe za prekogranične inicijative na Balkanu, sa kojima su ostvarili odličnu saradnju. Konferencija koja je održana povodom 5 godina postojanja i rada ovih dviju organizacija privukla je pažnju i našeg ministarstva evropske integracije. Na forumu je učestvovala ministarka Jadranka Joksimović, predsjednik Asocijacije evropskih pograničnih regiona, generalni sekretar Oliver Verhelyi, evropski komesar za proširenje Alina Tatarenko i Saveta Evrope i naravno Euroregion je također prisustvovao ovom online forumu. Tako da kažem, mi pokušavamo u svakom slučaju, bez obzira na okolnosti kakve jesu, da sačuvamo prisustvo Euroregiona i u medijima i na online forumima i da stalno govorimo o važnosti regionalne prekogranične saradnje. Srbija ove godine nije otvorila ni jedno poglavlje, a prekogranična saradnja odvija se u otežanim uslovima zbog pandemije koronavirusa. Vladica Došić, kao predsjednik Euroregiona Nišava, kaže da ova organizacija nastoji da različitim aktivnostima promoviše evropske vrednosti kako bi se sačuvao proces evropskih integracija u ovom delu Evrope i u vreme pandemije.